Povratnici u 26 općina u Tuzlanskom kantonu već naredne sedmice mogu konkurisati na javni poziv koji će objaviti Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Po 5 povratnika iz svake općine, ukoliko ispune uslove, mogu dobiti po 6.000 konvertibilnih maraka koje mogu iskoristiti kako bi unaprijedili poljoprivrednu proizvodnju ili obrt. I ove godine u okviru programa održivog povratka u Tuzlanskom kantonu obezbijeđena su sredstva u iznosu od 260.200 konvertibilnih maraka, a danas je utvrđen i pravilnik na osnovu kojeg će se vršiti odabir korisnika. Definisano je ko može konkurisati, koja je dokumentacija potrebna, ali i mnogi drugi uslovi koje povratnici moraju ispuniti. Ovdje se radi o donacijama, uglavnom kao i svake godine do sad, tu se radi sitna krupna stoka, radi se za mehanizaciju, priključki za mehanizaciju ili eventualno neka mašina ili neki oprema za otvaranje obrta onima koji se bave obrtom, znači oni koji žive u urbanim sredinama, ali može i u ruralnim sredinama ako se neko konkretno bavi nekim obrtom da nešto proizvodi i ima tržište da to prodaje. Nakon zatvaranja konkursa selekcija će se vršiti prema broju osvojenih bodova. Biće sačinjene dvije komisije od kojih će jedna prikupiti, odabrati i odobriti zahtjeve, dok će druga izaći na teren kako bi utvrdila tačnost informacija koje aplikanti budu naveli u prijavama. Na taj način izbjeći će se eventualne neregularnosti do kojih bi moglo doći. A na zahtjev roditelja djece sa autizmom i ove godine data je saglasnost na održavanje selektivnog programa obrazovanja od 1. jula do 16. avgusta 2019. godine u okviru Zavoda za odgoj i obrazovanje. Selektivni program pohađat će 21 osoba sa autizmom. Sredstva su planirana, obezbijeđena, negdje oko 15.000 maraka za realizaciju samo tog selektivnog programa i mi ovo praktikujemo već duži niz godina. Vlada Tuzlanskog kantona danas je utvrdila i prijedloge zakona o izmjenama i dopunama zakona o osnivanju nekoliko osnovnih i srednjih škola u Tuzlanskom kantonu. Radi se o izmjenama i dopunama kojima se vrši usklađivanje pomenutih zakona sa zakonima o osnovnom i srednjem obrazovanju u Tuzlanskom kantonu. Ono što je osnovni cilj ovih izmjena i dopuna je da svi zakoni budu međusobno usklađeni i da sadrže identična pravna rješenja u dijelu koji se tiče prevashodno imenovanja, nadležnosti, sastava, načina rada i drugih pitanja vezani za rad školskih odbora, odnosno imenovanja, nadležnosti, načina rada i drugih pitanja vezani za rad direktora. Danas je imenovana i Komisija za zbrinjavanje zaposlenika, za čijim radom je prestala potreba u ustanovama osnovnog i srednjeg obrazovanja, kako bi se planirane aktivnosti oko zbrinjavanja tehnološkog viška i davanja saglasnosti na potrebe i raspisivanje konkursa mogle realizirati do početka naredne školske godine.